Ode čop! Ali ovo je pobjedio prije. Hadoki! Znači ga mali možda. Mali ga prije pobjedio. Mali ga prije pobjedio. Jeste još jedno. Ima je ušao. Ovo je ovaj. Ovo je ovaj. Ovo je ovaj. Ovo je ovaj. Razbi bende, Armin i Nervin Čula, braća, naravno i tu je i Stanko Markis Dragana, ima li Čenet? Pa završimo ovaj smanio, objavit ćemo odmah ovaj video uživo što je bio, pa moraš pogledati na početku. Mi ćemo da vidimo šta se dešava u areni, da pratimo što se tiče Koridi. Može odmah vratiti na početku. Park Arena Vitez kod Josipa Miletića za četvrtu borbu, četvrti pare, Vidho Čula sa svojim garceme. I braća Silajđija sa svojim medenjom. Draga kolegice, upozni sam do glavi. Šta treba? Samo jedine strane imate ovdje u brzini, kome malo pali kofeina, malo kafe, kave, kako želite. Izaberite dobre domaća prava. Nije kaže ona potrkuša, nego je baš ona prava domaća, kao što kod kući. Evo se jedno je probao peta, kaže dobre kafe. Kukan! Kukan! A odmah dalje Bajrnićeva primjesta industrije Bajrnog gostenstvo. Jednu borbenu sudara, jednu judara, može li aplauz za ovu borbu? Vlasnici bikova dača najviše vole kada njihovi bikovi dobiju aplauz, a to je znak da imaju dobre bikove budače. U areni je Kukan, Borisa Tanasića, Barimba Almedina Pipi. Domaća medovača, kovano vino, moj ladno pivo, neko voli jeger, neko voli perinkovac, imate danas dobar izbor, pa probajte. Aj kiki riki košpice, Eurovape! I da vidimo šta se ovo desi na ovoj adresi, Park Arena Vitez! Barimba, Almedini!